da u sastavu ovog objekta će biti jedan deo namenjen za lica sa posebnim potrebama, gde će moći da obave i sastanke i svoje potrebe i skupove koje retko gde mogu danas u Srbiji da sprovedu, a to je ujedno i prvi objekat na Zlatiboru koji će dati i pružiti mogućnosti licima sa posebnim potrebama pored ovih sadržaja o kojima je govorio ministar Ljajić. I nadam se da će ova saradnja i u budućem periodu biti nastavljena i da ćemo realizovati i ovaj projekat kao i sve prethodne u zadatim rokovima i u datom kvalitetu.